Odložene olimpijske igre u Tokiju počeće za 100 dana. Najbolji sportisti sveta od 23. jula do 8. avgusta nadmetaće se u glavnom gradu Japana za prestižna olimpijska odličija. Seiko Hashimoto, predsjednica organizacionog komiteta igara, je povodom obeležavanja 100 dana do starta najvećeg sportskog nadmetanja istakla da su brojni sportisti, uprkos teškoj godini iza nas, dali sve od sebe kako bi vredno trenirali i da ih s nestrpljenjem očekuju u Tokiju kako bi zajedno slavili uspehe. Olimpijski tim Srbije trenutno broji 65 članova, a poslednja koja je izborila olimpijsku normu jeste veslačica Jovana Arsić.